Vraćamo se na domaće teme. Da je veštačka inteligencija sve popularnija, posebno kada je u pitanju grad Čačak. Dokazu studenti i profesori sa Fakulteta tehničkih nauka iz tog grada koji su kreirali inovativnu aplikaciju koja će pratiti pojavljivanje javnih ličnosti u vestima. Ovo su studenti Fakulteta tehničkih nauka u Čačku koji su zajedno sa svojim profesorima kreirali aplikaciju zasnovanu na veštačkoj inteligenciji za snimanje i brojanje pojavljivanja javnih ličnosti u vestima. Prvo je potrebno korisnik da prosledi aplikaciju, to jest algoritmu, slike osoba koje želi da detektuje. Ključna prednost aplikacije može da bude korisna za same javne ličnosti jer im omogućava da prate sobstvenu medijsku pokrivenost. Ova zapravo aplikacija ima široku primjenu, ne samo u politici, već i u bilo, u muzici, u filmovima, u sportu. Veoma je bitno da imamo neku statistiku o pojavljivanju koja kasnije može da se koristi. Profesor dr. Vladimir Mladenović ističe važnost i mogućnost softvera koji predstavlja inovativno i praktično rešenje koje može imati široku primjenu u različitim oblastima. Ova vrsta softverske aplikacije može da pomogne upravo različitim vrstama istraživanja, naročito onima koji se bave prisustvom javnih ličnosti u medijima. Sa Fakulteta tehničkih nauka ponosno ističu ažurnost i vredan rad studenata gde svi zajedno prate i osluškuju savremene tokove. Naša država ipak prepoznala da je u znanju i tehnologijama zaista najbitniji napredak jednog društva i sva društva koje su htjela da se razvijaju, počinjala su od znanja i tehnologije. Tako da to je jedini resurs koji se trošenjem uvećava. Ako ste vi prvi došli do neke ideje, znači vi imate veliku konkurenciju da je plasirate, da ste vi upravo prvi. Znači to je uslovno veoma zahtjevan posao, veoma inovativan u svakom slučaju, ali zahtjeva i visoke tehničke standarde koje treba da ispunite. Ima brojne društvene primjene, što je danas dokazala i Srpska pamet Fakulteta tehničkih nauka u Čačku. Za vesti televizije B92, Milena Sokić.